Amerika je dospjela u jednu fazu rastakanja, da kažem, ne raspada, ali rastakanja unutrašnjeg političkog sistema, unutrašnjeg uređenja. Amerika je do sada imala, naravno, razne probleme, ali ona ih je kroz institucije uspjevala da prevaziđe, jer Amerika je inače veoma razuđen sistem. To je 50 država koje imaju veliku, veliku autonomiju. To prekrižu samo dolar, ono što ih vezuje i vojska i spoljna politika. Međutim, ovo sada je jedna viša faza tog rastakanja, raspada političkog sistema, jer je u Teksasu došlo da jedna država ne poštuje odluku suda. Isto tako, došlo je da je sud donio prije toga odluku koja je protiv interesa građana Teksasa, samim tim građana Amerike. Podsjetio bih, Amerika pripada precedentnom pravu, prema tome sud može, izvorište zakona je sud i sud može donese odluku koja je u interesu javnosti, u interesu građana i to postaje pravilo. Međutim, sad je donio odluku koja je protiv interesa građana Teksasa. I Teksas to nije prihvatio. To je rušenje sistema. Jer sudska odluka se mora poštovati. Barem tako je bilo. Sada Teksas misli da ima pravo na to da ne poštuje sudsku odluku. To je raspad sistema. Ni male države, čak ni Crna Gora, a kamoli jedna tako ogromna zemlja kao što je Amerika, ne može da funkcioniše bez institucija sistema. Ne može da funkcioniše to što. U ostalom, Zapad, jedan od stubova uspjeha Zapada u posljednjih 200 godina su upravo institucije. Funkcionisanje institucija. U Americi se desila potpuna erozija institucija sistema i samim tim raspad političkog sistema. Aktuelna vlast Joe Bidena je jedan od simbola tog raspada. Mi vidimo da je ipak u sva uvažavanja aktualni predsjednik Amerike ima smanjene zdravstvene sposobnosti, ali on je dalje predsjednik Amerike u prevodu. Više uopšte nije važno ko je predsjednik Amerike. Znači, ruši se institucija predsjednika Amerike. Predsjednik Amerike je po zakonu ima najveću vlast od svih drugih država na svijetu. To je izabrani monarh. Međutim, sada uopšte nije važno ko je. Mi vidimo da je bombardovanje ovih Hutija u Jemenu počelo kada je ministar odbrane, koji je drugi u rangu po donošenju odluka za vojsku, bio u intenzivnoj njezi, u bolnici. Predsjednik ima smanjen kapacitet zdravstveni, pa ko je donio odluku? Ko je donio odluku? Prema tome, došlo je do urušavanja, potpunog urušavanja institucija sistema u Americi i formiranja jedne ogromne paradržavne mreže ljudi bez lica, što se obično kaže, koji u stvari donose odluke. To je ono što je najopasnije u ovoj fazi američke političke krize. I ja ne sumnjam da će jednoga časa doći do početka rješavanja te krize, jer ipak još uvijek ima tamo dosta pametnih ljudi, i kao u svakoj zemlji, možete misliti američka velika zemlja, ali do tada mogu se dešavati razna iznenađenja, jer, kao što sam rekao malo prije, spoljna politika je uvijek nastavak unutrašnje politike. Prema tome, ovo nasilje koje Amerika čini i siležistvo po svijetu, u stvari se vrati u unutrašnju politiku, to siležistvo.